Na konferenciji za novinare predsjednik novog sindikata Srbije Živorad Mrkić istakao je da protesti upozorenja članova nisu samo zbog uredbe o korektivnim koeficijentima, već i zbog odliva stručnih kadrova, posebno zbog velikih dugovanja zbog kojih se, kako je rekao, zdravstveni sistem nalazi pred kolapsom. 1. maja će biti prvomajski protest našeg sindikata, obeležavamo ga svakog 1. maja sa udruženim sindikatima Sloga, sa policijskim sindikatom Srbije. Ove godine će nam pristupiti i omladinske i studentske organizacije. Pozivamo građane da nas podrže, jer u mnogim evropskim zemljama su građani izašli zajedno sa zdravstvenim radnicima na ulici braneći javni zdravstveni sistem. U Srbiji on urušen i upropašen. Doktor Jovica Stojanović, predsjednik novog sindikata Zavoda za javno zdravlje u Vranju, istakao je da je u ovoj zdravstvenoj ustanovi došlo do narušavanja prava zaposlenih. Kolektivni ugovori se shvataju potpuno formalizovano, rade se u nekim užim grupama između sadašnjih sindikata i po pravilu sa diktatima direktora, pa čak i osnivača. Kod nas su pitanja egzistencijalne prirode, s obzirom da smo određenim sistemskim stvarima, ali i neaktivnošću menadžmenta, odnosno neumešnošću možda, dovedeni u situaciju da nemamo, znači, sredstva ni za osnovne životne potrepštine sa kašnjenjem plata i drugih primanja koja nam po zakonu i po kolektivnom ugovoru pripadaju. U Vranjskom domu zdravlja predstavnici ovog sindikata održali su i sastanak sa zaposlenim radnicima u zdravstvu iz Vranja i Pčinjskog okruga.